Sa nama je Božidar Mihajlović, prvi čovjek Motosaveza Srbije, koji će nam nešto malo više reći o predstojećoj trci koja će se ovog vikenda voziti, odnosno biti održana u Zrenjaninu. Pa, kao što ste vidjeli danas na preskonferenciji, znači ovo je treća bodovna trka za šampionat u Road Racingu, gdje će biti samo bodovna kategorija 125 kubika, zbog toga što smo tek ustanovili stazu, a Moto Classic će biti u svim kategorijama bodovan za šampionat Srbije i za balkanski šampionat. Ja se iskreno nadam da smo napravili sada prvu mogućnost da od ove staze koja je promotivna na ovom takmičenju dođemo do jedne kvalitetne staze već u sljedećoj godini, što je i gradonačelnik dao u nekim svojim planovima, programima za sljedeću godinu da je proširimo na određenim mjestima i da motosport dobije opet grad Zrenjanin kao domaćina nekih ozbiljnih takmičenja. Koliko smo shvatili, bit će i Supermoto kao disciplina. Da, Supermoto smo pozvali takmičare, bit će održana baš trka na kojoj će biti podeljene i nagrade i sve. Znate sami da u Supermotovu nismo ove godine imali dovoljan broj takmičenja, pa ćemo vidjeti ako se još neko takmičenje bude održao do kraja šampionata, možda i proglasimo šampionata, ali svakako na ovom takmičenju će biti proglašeni rezultati najboljih u Supermotu. Zahvaljujemo se gospodinu Božidaru, a publiku pozivamo da 17. bude u Zrenjaninu.